Građanski odgoj. Cenzura na totalnom. Svake nedjelje u 9:10. Cenzura plus. U situaciji kad je postalo jasno da nam treba više edukacije vezane uz političke procese, novi ministar obrazovanja Vedran Mornar odlučio je ipak da dugo pripremani projekt ne zaživi. Nešto na čemu se radilo godinama, a što je imalo podršku institucija Europske unije, tako se za sad odgađa na neodređeno, iako je već izrađen cijeli program. Koji bi obuhvatio prije svega uvođenje predmeta, prvo u 6. razrede osnovnih škola, a zatim u 2. i u 3. fazi 7. i 8. razrede osnovnih škola i 1. i 2. razrede srednjih škola, a komplementarno je ponudio i međupredmetni oblik provedbe ovoga sadržaja. Nažalost, novi ministar je uz podršku Agencije za odgoj i obrazovanje donio odluku kako se predmet neće provoditi na ovaj način, nego će se primarno uvesti kao međupredmetni sadržaj. Govori nam Emina Bužinkić iz inicijative koja se zalaže za sustavno i kvalitetno uvođenje odgoja i obrazovanja, za ljudska prava i demokratsko građanstvo u odgojno-obrazovni sustav. Ministar Mornar je ponudio alternativu nakon odustajanja od uvođenja predmeta, ali ona nije u skladu s očekivanjima. Jedna od dodatnih ponuda je i eksperimentalno uvođenje u 8. razrede svega za 30 škola otprilike, što smatramo doista problematičnim, jer naše škole nisu de facto spremne za primjerno za provedbu za međupredmetnu provedbu, ali bile bi spremne za primjerice uvođenje u 6. razrede osnovnih škola koji su de facto najmanje predmetno opterećeni i tako bismo je dobili na vremenu i za unapređenje i samoga predmeta, ali i za izgradnju te komplementarnosti kroz provedbu različitih predmeta. Rekla je Bužinkić. Cenzuru na totalnom slušajte svake nedjelje u 9:10 i pišite nam na mail cenzura+@cenzura.hr. Cenzura na totalnom svake nedjelje u 9:10. Cenzura plus. Vraćamo se u emisiju Cenzura, u kojoj se bavimo građanskim odgojem. Razgovaramo s Eminom Bužinkić iz inicijative koja se zalaže za sustavno i kvalitetno uvođenje odgoja i obrazovanja, za ljudska prava i demokratsko građanstvo u odgojno-obrazovni sustav. Takav predmet sad postoji gotovo svuda u Europi. Ako malo dalje odemo i pogledamo zemlje u regiji, vidjet ćemo da postoje i u Bosni i Hercegovini, Srbiji, Crnoj Gori predmeti koji se zovu ili građansko vaspitanje ili obrazovanje za demokratiju i ljudska prava primjerice. Oni su dakle integrirani i predmetno i kroz dodatne sadržaje, odnosno međupredmetnost. A ako pogledate primjerice zemlje Europske unije, onda ćete vidjeti da u više od 80% zemalja to postoje kao predmet. Rekla je Bužinkić. Osim toga, postavlja se i pitanje kakva se poruka šalje građanima nakon odustajanja od ovog predmeta. Odustajanjem od ovoga sve se čini, po svemu sudeći je to tako, vlast pokazuje jednu veliku političku nezrelost, ja bih rekla bazično nepoznavanje vlastitoga društva i nepristanje da ovo društvo bude drugačije i da ima slobodno misleće ljude. Također, iako se predmet sad ne uvodi, inicijativa neće tek tako odustati od svojih zahtjeva. Pa jedna od najava ministra Mornara prije nekoliko mjeseci nakon završetka javne rasprave bila je da će se predmet uvoditi od školske godine 2015. odnosno 16. Mi ćemo inzistirati da to stvarno tako i bude i GUD inicijativa ima sve više i više organizacija, roditelja, nastavnika, građana koji ju podržavaju, koji se uključuju u njezin rad. Mi ćemo i dalje se zalagati za kvalitetno uvođenje građanskog odgoja i obrazovanja u sve hrvatske osnovne i srednje škole, navodi Bužinkić. Ova emisija dio je projekta Aktivno europsko građanstvo, što time dobivam? Program Europa za građane kojeg financira Europska unija. Sadržaj emisije odgovornosti udruge za promicanje ljudskih prava i medijskih sloboda Cenzura Plus i ne odražava nužno gledišta Europske unije. Cenzuru na totalnom slušajte svake nedjelje u 9:10 i pišite nam na mail cenzura+@cenzura.hr.